Osnovali smo Beon jer smo znali da tisuće ljudi traže izlaz iz financijske blokade. Ali ne traže samo rješenje, traže razumijevanje, sigurnost i nekoga tko će ih saslušati bez osuđivanja, tko će ih voditi korak po korak prema novom početku. Ne obećajemo čuda. Nudimo konkretna, realna rješenja temeljena na iskustvu, analizi i ljudskom pristupu. Mi smo tu da vratimo kontrolu u ruke onih koji su je izgubili. Svaka priča je drugačija, zato najprije slušamo bez žurbe i bez predrasuda. Zatim pažljivo analiziramo situaciju i zajedno tražimo najbolje rješenje za izlazak iz blokade. Najveće priznanje je kad nam klijent kaže napokon sam prespavao noć bez brige. Tada znamo da nismo samo riješili problem, već smo vratili mir u još jedan život.